Narodno pozorište Pirot počinje svoju novu sezonu sa novom predstavom. Mi smo već počeli nešto da radimo, tako da ste nas evo upravo zatekli u trenutku kad smo prekinuli probu. Da kažem da se radi o novom komadu, to je komad Biljane Srbljanović, zove se Barbelo od o psima i deci, u režiji Stevana Bodruže. I ono što je interesantno, to je da je ovo prva koprodukcija sa Narodnim pozorištem iz Niša, što me je posebno drago. Tu su i njihovi glumci, naši glumci. Ja se nadam da ćemo ovu premijeru izvesti ili cela ova naša priča negde 15. novembra. Tako da ovaj proces rada je svakodnevni, dosta se naporno radi. Dobru ekipu smo okupili što se tiče samih saradnika, sem Stevana Bodruže koji nije prvi put ovde kod nas i to mi je posebno zadovoljstvo što je ponovo pristao da dođe u naše Narodno pozorište. I jedna dobra ekipa ostalih saradnika, kostimografa, scenografa, kompozitora, tako da imamo vrlo jaku ekipu sa podrškom glumaca iz Niša i sve što to ide uz jedan proces, da kažem da ćemo se pojaviti 15. i očekujem i vas na premijeri.